Da je temu u svom prilogu predstavila gledaocima drugačije od drugih, potvrdio je žiri istoimenog konkursa. Ana Filipović-Gogić, novinarka regionalne televizije Pirot, nagrađena je za prilog Strategija Pirot pametan grad. Ja mislim da je to samo potvrda da ono što mi radimo na dnevnom nivou, da informativa koju proizvodimo na dnevnom nivou je dobra, da su ti prilozi dobri, da su jednostavni i da gledaoci, da svi gledaoci bez obzira na uzrast, bez obzira na kvalifikacije, mogu da ih razumeju. Mi, čini se, posljednje godine intenzivno negdje uslovno rečeno promovišemo ono što je aktualno u ovom trenutku, a to su mere energetske efikasnosti, jer i sami prepoznajemo značaj tih tema. Eto, strategija Pametan grad je nešto novo i nešto što će Pirot tek raditi u narednom periodu, tako da eto, stalna konferencija je to prepoznala i drago mi je da je tako. Prepoznala je i Pirot kao pilot grad za izradu ove strategije, koja je okosnica nagrađenog priloga. Gogićeva je prva dobitnica nagrade u kategoriji praćenja aktivnosti i uticaja stalne konferencije gradova i opština na lokalne samouprave. Kada dođe glas negdje sa strane, to je potvrda da je redakcija kompaktna, da zna svoj posao, da ima dobrog urednika koji sve to koordiniše, tako da ovo je priznanje za cijelu televiziju. Velika zahvalnost svim kolegama, jer da bi uradili čak i jedan prilog, potrebno je da imamo sve elemente. Znači, ja ne mogu bez teksta, sve to ne može bez slike, sve to ne može bez snimatelja. Potom dodaje i montaže i produkcije. Gogićeva je jedna od sedmoro nagrađenih novinara i novinarki u konkurenciji 44 priloga. Među nagrađenima su i kolege sa RTS-a, Prve televizije, Medija centra 016, portala Storyteller. Biće nagrađeni priznanjima i laptop računarima. Dodela nagrada je 29. novembra u Beogradu. Konkurs je organizovan u sklopu projekta Održive inkluzivne usluge na lokalnom nivou koji finansira Vlada Švedske.